Kako je Evropa nakon ljetnog blagog usporavanja pandemije ponovo suočena sa ekstremnim povećanjem broja zaraženih koronavirusom, pred evropskim liderima i novi izazov. Na ovom samitu uz stroge epidemiološke mjere raspravljaju o mehanizmima brže koordinacije unutar bloka u što kvalitetnijem odgovoru na pandemiju, kao i u usaglašavanju kriterija za ograničenje putovanja unutar Unije. Na stolu je i Evropska strategija vakcinacije koju je predložila Evropska komisija. Potrebno je postići veći napredak kako bi se postigla veća koordinacija i saradnja među članicama, posebno kada je riječ o testiranjima, mjerama karantina i vakcinaciji. Saglasni smo da se na nivou Evropskog vijeća ovom temom bavimo mnogo podrobnije. Samit ovoga puta nije u punom sastavu. Nedugo nakon što je počeo sastanak, morala ga je napustiti predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, nakon što je utvrđeno da je jedan od njenih bliskih saradnika pozitivan na koronavirus. Isto je iz predostrožnosti učinila i finska premijerka Sanna Marin, kako bi se zbog rizičnog kontakta testirala na koronavirus. Izjavu je dala prije povratka kući. Razgovarali smo da li je potrebno češće organizirati sastanke, posebno tijekom ove situacije s koronavirusom. Da li da održavamo videokonferencije ili sastanke? To je ono što razmatramo. Situacija je na mnogo načina zabrinjavajuća. Za to vrijeme vlade evropskih zemalja uvode djelimične mjere karantina i druge restrikcije u ponovnoj borbi s pandemijom, dok se virus ubrzano širi kontinentom. Mnoge od njih suočavaju se sa ekstremnim povećanjem broja novozaraženih, poput Njemačke, koja je premašila dnevni rekord iz marta sa više od 7000 infekcija. Njemačka je nekoliko susjednih država proglasila visokorizičnim, Francusku i Holandiju, kao i neke dijelove Italije i Švicarske. Građani Njemačke koji se vraćaju iz ovih zemalja moraju u karantin. Sa 7000 novih infekcija danas imamo porast koji u našoj zemlji još nismo zabilježili. Širenje infekcije je dobilo zamah. Ove brojke moramo shvatiti vrlo ozbiljno. Epidemiju možemo obuzdati jedino ako lociramo i prekinemo lanac prijenosa. To moramo stalno i iznova ponavljati. I u Nizozemskoj drugi dan zaredom drastičan skok novozaraženih, više od 8000. Ta zemlja je uvela i djelimični karantin. Na društvenim mrežama cirkulira snimak iz Haga. U jednom od lokalnih kafića odbrojavanje do djelimičnog lockdowna. I to samo 25 minuta prije nego što je nova mjera stupila na snagu.